Prošle subote u Kragujevcu je održan Međunarodni sajam poljoprivrede, a u okviru predstavljanja Banata učestvovali su članice Udruženja žena Đurđevak iz Žitišta. U periodu od 29. do 31. januara u Kragujevcu je organizovan sajam ruralnog razvoja i žena u agrobiznisu. Na sajmu su predstavljeni proizvodi domaće radinosti, unikatni ručni radovi, zdrava ekološka hrana i kozmetika. Najznačajnije učešće imala su registrovana gazdinstva i radionice, čiji su vlasnici u tri sajamska dana pokušali da pokažu načine i rezultate preduzetništva u poljoprivredi. Opštinu Žitište na ovogodišnjem sajmu predstavljala je kompanija Agroživ i Udruženje žena Đurđevak iz Žitišta. Posebno atraktivno za sve posetioce sajma bilo je pripremanje kajgane od 1003 jaja koje su pripremile žene ovog udruženja. Za brojne televizijske ekipe kajgana u tiganju prečnika 2 metra bio je posebno zanimljiv segment manifestacije, a pritom je dogovoreno da ekipe emisija Znanje i manje i Žikine šarenice posete manifestaciju Chicken Fest 2010 i predstave celoj Srbiji vrednosti naše opštine. Značajan segment sajma je posvećen ženama na selu i njihovoj ulozi u razvoju poljoprivrednog domaćinstva kroz preduzetništvo. Kotvorine koje ovdje vidimo, onaj um koji ovdje žena ispoljava, to je ono što treba država da koristi i naravno da obezbedi siguran plasman svemu što srpska žena, srpsko domaćinstvo i srpska poljoprivreda uz pomoć stručnjaka može. Zahvaljujem. Sa sajma je poručeno da su upravo žene vlasnici 16% preduzetničkih radnji u Srbiji, što je svakako evropski prosek zastupljenosti. Udruženje žena Đurđevak se zahvaljuje mesnoj zajednici Žitište, opštem udruženju preduzetnika iz Žitišta i kompaniji Agroživ na pomoći u obezbeđenju materijala i organizaciji odlaska na sajam u Kragujevac.